Propisani rok za uplatu drugi rate do kompletnog iznosa je najkasnije do 30. septembra 2018. godine. S tim u vezi iz Poreske uprave naglašavaju da će svim vlasnicima nepokretnosti u Republici Srpskoj koji nisu platili dospjele obaveze poreza na nepokretnosti iznos biti uvećan za troškove postupka prinudne naplate i kamate. Također Poreska uprava Republike Srpske će intenzivirati aktivnosti na prinudnoj naplati ovog prihoda lokalnih zajednica koristeći sve zakonski raspoložive mjere. Protiv svih lica koja ne izmire porez u propisnom roku, priduzet će se mjere prinude naplati. Počev od blokade žiro računa, prevnitbe pokretne imovine do upisa hipoteka. Stojanović dodaje da je Poreska uprava Republike Srpske u prvih osam mjeseci ove godine po osnovu poreza na nepokretnosti prikupila 19,2 miliona konvertibilnih maraka, što je za 3,2 miliona maraka ili 20 više u odnosu na isti period 2017. godine, što predstavlja zadovoljavajući trend naplate ove vrste prihoda koji isključivo pripada lokalnim zajednicama u Srpskoj. Ukupne obaveze poreza na nepokretnosti za 2018. godinu za grad Bidnja iznose 2800 maraka. Do sada je na naplaćeno 1800 maraka, što znači negdje oko 64%. Inače je uh, naplaćeno u visini dospele obaveze za prvi uh, dio godine. Inače mogu da kažem da je ukupna naplata od kako je uveden ovaj porez da je dostigla nivo od nekih 80%, od nekih 19 milijuna maraka koliko je trebalo da se uplati za uh, sve ove godine, naplaćeno je do sada oko 17 milijuna i često hiljada maraka. Poreska uprava Republike Srpske pozvala je i sve one koji još uvijek nisu prijavili svoju nepokretnu imovinu da to učine odmah, jer će neprijavljene nepokretnosti koje identifikuje Poreska uprava biti prijavljene po službenoj dužnosti, a vlasnicima uručeni i poreski računi sa obračunatim kamatama i novčanom kaznom u iznosu od 500 do 1000,5 konvertibilnih maraka za fizička lica te od 1000 do 3000 konvertibilnih maraka za pravna lica po neprijavljenoj nepokretnosti.